Na poziv predsjednika opštine Trgovište, delegacija opštine Šid, Subnora i mesne zajednice Batrovci bila je u posjeti ovoj opštini, a povodom 79. godišnjice od formiranja 8. Srpske narodno-oslobodilačke udarne brigade, koja je pored svih 77 borbenih dejstava najznačajnije borbeno dejstvo izvodila na Sremskom frontu, praveći mostobran na reci Bosut u Batrovcima, da bi posle učešća na Sremskom frontu i slavne bitke otišla do Beograda i pred maršalom Josipom Brozom Titom, vrhovnim komandantom Narodnooslobodilačke vojske, učestvovala u svečanom defileu. I jučerašnjem skupu je prisustvovao veliki broj građana Trgovišta, ministar za lokalnu upravu i samoupravu gospodin Aleksandar Martinović, državni sekretar Dragan Stevanović i brojne druge značajne ličnosti iz oblasti kulture i privrede opštine Trgovište, Vranja, Niša i drugih